Svijest stanovništva o imunizaciji djece je na zadovoljavajućem nivou, a u Domu zdravlja Bjeljina odziv za vakcinaciju djece je dobar i one se vakcinišu prema redovnom kalendaru Republike Srpske, rekla je specijalista pedijatar u ovoj zdravstvenoj ustanovi Stojanka Škorić. Ona je navjela da je Svjetska zdravstvena organizacija 2017. godine među 10 rizika za zdravlje uvrstila i broj nevakcinisane djece. Taj broj počinje da raste što utiče na zdravlje djece u svijetu jer redovnim vakcinisanjem oko 1,5 miliona djece spasavamo od sigurne smrti, rekla je Škorićeva na konferenciji za novinare o značaju vakcinacije. Razlog nekog preskakanja nekih vakcina koje su preporučene od Svjetske zdravstvene organizacije u određenim dozama i određenim redosledom je zbog, nazovimo, antivakcinalnog lobija koji nekad ima neke svoje preporuke i zbog nekih naučnih, da ne kažem pod navodnim znacima, istraživljanja, ja mislim iz 98. godine, ne, 2000. i koje godine, gdje je ta teorija opovrgnuta da je, znači, MMR vakcina uzrok pervazivni razvojni poremećaja i oboljenja creva. Mi u našoj ustanovi imamo dobar odziv što se tiče vakcina. Mi djecu vakcinišemo po redovnom kalendaru Republike Srpske i mislim da je svijest stanovništva ipak na nekom zadovoljavajućem nivou što se tiče vakcinacije djece. Imamo dosta pitanja roditelja koji pitaju o sastavu vakcine, zašto se vakcine u jednoj dozi ima 5 ili više vakcina, ali sve im se to objasni na neki način njima prihvatljiv. Specijalista epidemiolog u Domu zdravlja Mladen Grujičić rekao je da je redovna vakcinacija najsigurnija mjera prevencije zaraznih bolesti. Nekad se ljudski rod danas se pati sa zaraznim bolestima, međutim broj zaraznih bolesti iz godine u godine koje se mogu spriječiti vakcinacijom se povećava. I na svu sreću, u našem vakcinalnom kalendaru imamo 10 bolesti koje se daju u periodu uzrasta do 19 godina, znači djeca i omladina. To su vakcina protiv tuberkuloze, takozvana BCG vakcina, prve godine života, onda protiv hepatitise B, potom protiv difterije, tetanusa i pertusisa, vakcina protiv hemofilusa influence, protiv polija i protiv male boginje, rubela i zaušaka. To su znači vakcine koje se daju prema našem vakcinalnom kalendaru za djecu i omladinu. Vidjeli smo u prethodnih godina i decenija da je sve manji broj osoba koje oboljevaju od tih zaraznih bolesti i vidjeli smo koliko je ljudskih života spašeno zahvaljujući samoj toj vakcinaciji i blagodeti same vakcinacije. Ono što mi imamo u proteklih nekoliko godina, mi smo 2014. na 15. imali jednu veliku epidemiju malih boginja na području grada Bijeljine i tada smo imali posle toga izuzetno veliki obuhvat vakcinaciju. Nažalost, posle toga dolazi do trenda pada vakcinacije na području samog grada Bijeljine. Zašto govorim o tome? Ono što je bitno za vakcinaciju protiv malih boginja, a i u drugih zaraznih bolesti, idealno bi bilo da se vakciniše preko 95% populacije koja je osjetljiva na samu infekciju. Mi ne imamo, nažalost, sada trenutno vakcinu samo više od 95%. Te stoga, mi pozivamo sve one roditelje čija djeca nisu vakcinisana, do sada, a treba da se vakcinišu, da dođu da vakcinišu svoju djecu. Mi ćemo putem medija, da obavještavamo naše građanstvo, da naše građanstvo provjeri vakcinalni status svoje djece i sva ona djeca koje nisu vakcinisana, da se vakcinišu i da se zaštitu od tih zaraznih bolesti. Specijalista pedijatar Stojanka Škorić istakla je da su prednosti primanja vakcine poboljšanje zdravlja stanovnika kao i sticanje kolektivnog imuniteta, jer ako se vakciniše veliki broj procenat ljudi, time se štite i nevakcinisane osobe od zaraznih bolesti. Prednosti primanja vakcine vam je prvo,
povećanje i poboljšanje zdravlja stanovništva, jer mi sa vakcinom znači poboljšavamo taj kolektivni imunitet. To znači ako mi vakcinišemo veliki procenat stanovništva, mi time štitimo i nevakcinisane osobe. Znači to su one zarazne bolesti koje su prenosne. Za određene bolesti treba neki povećan procenat kolektivnog imuniteta, na primjer za polio, za morbile treba 95%, za polio treba 80% kolektivnog imuniteta. Znači, poboljšanje zdravlja stanovništva. Dalje, neke zarazne bolesti se javljaju u nekom blažem obliku koje mogu prosto da prođu kao neke, eto, onako blaža klinička slika. Dalje, liječenje zaraznih bolesti, znači, gledamo i ekonomski status, znači, koliko odlazi na liječenje neke bolesti ako se desi, ako dijete nije vakcinisano, plus posljedice od tih zaraznih bolesti koje mogu da ostanu nakon preležane neke infektivne bolesti. Znamo da morbili mogu da izazovu taj kasni encefalitis, da dječja paraliza koja je iskorjenjena, a to hoću da kažem da su mnoge bolesti iskorjenjene, dječja paraliza koja se već smatra da je iskorjenjena, velike boginje, znači tu samo imate u nekim endemskim krajevima. Znači sve to utiče povoljno na zdravlje stanovništva. Grujičić je podsjetio da je na području Bijeljine 2014. godine na 2015. zabilježen velika epidemija malih boginja, zatim je uslijedio veliki obuhvat djece vakcinacijom, nakon čega je došlo do pada broja oboljelih. Nažalost, i dan danas, samo jedna jedina zarazna bolest je eradikovana, odnosno jedna jedina zarazna bolest više nije u čovječanstvu, a to su velike boginje. Nažalost, sve ostale zarazne bolesti koje se prenose ili sa čovjeka na čovjeka, koje se mogu eliminisati i eradikovati putem vakcinacije ili sa životinja čovjeka, nisu niti eradikovane, niti eliminisane. Nažalost, i sam poliomijelitis, evo vidimo sad primjer poliomijelitis, da se javlja, ne javlja se na našem području već duži niz godina, međutim, pojavio se na području Izraela, a nama je Izrael prilično blizu, tako da, bar geografski, tako da rizik postoji. Nažalost, i dan danas mnoga djeca oboljevaju i umiru od malih boginja. Te stoga bi apelovao, znači, na naše roditelje da vakcinišu svoju djecu, da zaštite svoju djecu, jer nema ništa značajnije u našem životu naše djece. On je najavio da će biti objavljeno obavještenje kada roditelji treba da dođu i provjere da li je vrijeme da njihovo dijete primi neku od kalendarom predviđenih vakcina.